Pozdrav svim ljubiteljima šaha, pred nama je zanimljiva partija koju su 1992. godine u Moskvi na turniru u Rapidu odigrali američki šahista Aleksandar Ivanov i Anatolij Karpov. Ivanov igra belim figurama, otvara partiju potezom E4, sledi omiljeni odgovor Karpova C6, na tabli se pojavila Karo-Kan odbrana, u nastavku beli osvaja centar, a Karpov igra D5 napadajući centralnog pešaka protivnika, stoga Ivanov razvija skakača na D2, ujedno štiteći svog centralnog pešaka, dolazi do razmene na polju E4, da bi zatim Karpov razvio skakača na D7. Ova varijanta Karo-Kan odbrane je poznata i kao Štajnicova varijanta. Neki ovu varijantu zovu i varijantom Karpova, jer je on jako često igrao crnim figurama. Ideja koja stoji iza razvoja skakača na D7 jeste da u nastavku crni može da razvije skakača na F6 bez bojazni da ukoliko dođe do razmene skakača na tom polju, da će se narušiti pešačka struktura na kraljevom krilu. Ivanov sada nastavlja partiju vukući potez skakač G5. Ideja koja leži iza ovog poteza jeste da beli u startu izvrši pritisak na ranjivo polje F7, Karpov razvija G skakača na F6, usledio je potez belopoljac C4 sa pritiskom na F7, tog pritiska se Karpov oslobađa igrajući E6, i sebi stvara mali problem u nastavku u vidu zatupljivanja dijagonale svom belopoljcu, mada u ovakvom otvaranju se obično praktikuje da crni postavi belopoljca na B7. Ivanov u nastavku vuče potez dama E2, vršeći ogroman pritisak na E6 pešaka. Karpov ide skakačem na B6, napadajući belopoljca i štiteći svog pešaka. Ivanov se odlučuje da povuče belopoljca na D3. Karpov također želi da istisne i protivničkog skakača, stoga igra H6 i beli se povlači skakačem na F3. U nastavku je sada beli igrač taj kome se stvorio problem razvoja skakača koji se nalazi na G1, jer oba polja koja su usmerena ka centru su zauzeta, ostaje mu samo polje na kraju table. Karpov sada u nastavku igra C5, klasični kontraudar u Karo-Kan odbrani koji ima za cilj da smanji količinu osvojenog prostora svog protivnika. Beli ulazi u razmenu pešaka. Crni uzvratno uzima lovcem, da bi usledio potez crnopoljac D2, beli planira da rokira na daminom krilu. Potez koji se u nastavku preporučuje za crnog jeste da rokira na kraljevom krilu, a nakon što beli rokira na daminom krilu da crni partiju nastavi organizujući napad skakačem po daminom krilu, ali umjesto toga Karpov igra nešto skromnije, vuče potez dama C7, a nakon što beli rokira na daminom krilu, on to isto čini na kraljevom. Imamo rokade na različitim krilima, stoga je plan za belog da organizuje napad pešacima po kraljevom krilu, a crni bi trebalo da organizuje kontraigru na daminom krilu. Pre nego što započne napredovanje pešacima, beli vrši pripremu potezom skakač E5, kojim uspostavlja kontrolu nad poljem G4 sa jedne strane, a sa druge strane oslobađa polje F3 svom skakaču i rešava problem u razvoju te lake figure. Karpov razvija belopoljca na D7, a Ivanov igra skakač Gf3. Usledio je potez top FC8. Karpov po C liniji formira neprijatan rengen na protivničkog kralja. Ivanov sada započinje napad na kraljevom krilu potezom G4.
Karpov se brani igrajući lovac E7, ujedno vršeći ogroman pritisak na C2, usledio je potez G5, a zatim je došlo i do razmjene pešaka, gdje beli skakačem upada na G5, sa pritiskom na F7, beli je uspješno realizovao svoj plan, otvorio je K liniju za postavljanje svog topa i sve bi bilo ovdje bajno i sjajno da Karpov nije našao odlično rješenje da se odbrani. Koristeći slabost polja C2, on vuče potez belopoljac B5. Radi se o tome da beli nikako ne sme da uzme tog belopoljca iz pretnje matom dolaskom dame na C2. Druga opcija koju ovdje beli ima jeste da skakačem uzme na F7, ali bi tada Karpov damom uzeo na C2 i nakon što beli uzme damu, Karpov uzima na E2 i nakon što Ivanov svog napadnutog topa povuče na E1, Karpov može da dovede belopoljca na odlično polje H5 i time ga priključi odbrani. Ali vraćamo se na originalnu poziciju, dakle nakon što je Karpov našao fantastičan potez belopoljac B5. Ono što se ovdje belom preporučivalo u nastavku partije jeste da odigra top H1, gdje nakon uzimanja skakačem na F7 može da organizuje opasan napad po E liniji, ali umjesto toga on se odlučuje za potez crnopoljac F4, gruba greška koja će ga dovesti praktično do gubitka partije, jer taj lovac na polju F4 visi. Karpov odmah uočava tu slabost i kaže sebi da želi da je iskoristi. Partiju nastavlja potezom belopoljac uzima na D3. Ukoliko sada beli uzvratno uzme skakačem, Karpov bi došao damom na C4 sa napadom na A2 pešaka. Nakon što se beli zaštiti, usledio bi potez skakač BD5. Nastavak partije ide u korist crnog igrača, jer je mnogo brže uspeo da organizuje kontranapad na daminom krilu. Vraćamo se nekoliko poteza nazad na kritičnu poziciju kada je Karpov uzeo belopoljcem na D3 umjesto da uzme skakačem. Beli je recimo mogao da uzme damom. U nastavku bi Karpov mogao da odigra skakač D5 sa napadom na crnopoljca, gdje nakon što se on povuče, Karpov ima potez skakač B4, dama bi se povukla na B3 i ova varijanta bi se završila time da bi u razmeni beli izgubio jednog pešaka, ali ovo je varijanta u kojoj beli ima i dalje mogućnosti da se suprotstavi svom protivniku. Vraćamo se još jednom na kritičnu poziciju, gdje nakon što Karpov uzme belopoljcem, Ivanov nije primenio ni prvu varijantu da uzme damu, ni drugu da uzme skakačem, već se odlučio za onu najgoru, top uzima na D3, gruba greška. Ovim dozvoljava Karpovu da povuče potez skakač FD5 i da preopterećenog lovca koji čuva dve figure natera, po svemu sudeći na povlačenje, što bi rezultovalo ozbiljnim gubitkom materijala. Dakle, crnopoljac ovdje nema slobodnih polja za povlačenje. Ukoliko se povuče na G3, Karpov bi lovcem uzeo na G5. Druga mogućnost koju ovdje beli ima jeste da se povuče lovcem na E3, ali tada dama uzima na E5. A ukoliko recimo lovcem odstupi čak na D2, onda bi usledio mat nakon što dama uzme na C2. Ovdje ostaje još jedna varijanta, a to je da Ivanov proba da zaštiti svog lovca igrajući skakač H3.
Tada bi došlo do razmene lakih figura na polju E4, a zatim bi Karpov došao crnopoljcem na G5, pritom vezujući skakača, želeći da ga zaštiti i odveže. Beli bi mogao da dovede topa na F3, upadom skakača na D5 sa novim pritiskom na vezanog skakača. Ivanov bi se povukao skakačem na D3 i Beli nije u mogućnosti da se odbrani, u razmeni gubi. Jednu laku figuru naravno sada uzvratno ne sme da uzme topom, jer ostaje bez kvaliteta. Od svih ovde pobranih varijanti, u originalnoj partiji Ivanov nije želeo da povuče Belopoljca niti da ga zaštiti skakačem, umjesto toga odlučuje se da ga zaštiti potezom top F3. Karpov uzima skakačem na F4. Beli sada odlučuje da se preda na 20. potezu, jer ne može istovremeno da uzme uzvratno tog skakača, a i da zaštiti svog skakača na G5 koji visi. Još dodatno, ukoliko uđe u takvu vrstu razmene, preti mu još dodatno da izgubi i topa koji je vezan. To bi bilo sve što smo vam pripremili u ovoj partiji. Pozdrav i sve najbolje.